Predsjednik George Bush kazao je da će glavni prioritet njegovog nasljednika biti da promijeni način regulisanja finansijskog sistema. Bush je u obraćanju u Američkoj privrednoj komori istakao da je Washington preduzeo agresivnu akciju kako bi riješio finansijsku krizu, upozorivši da će biti potrebno vrijeme za oporavak ekonomije. To potvrđuje i najnoviji izvještaj Sekretarijata za trgovinu u kome se navodi da je izgradnja kuća na najnižem nivou u posljednjih 17 godina. Uoči početka današnje trgovine na berzi saopštene su nove loše vijesti za američku ekonomiju. U novom izvještaju Sekretarijata za trgovinu navodi se da je izgradnja kuća pala na najniži nivo od recesije 1991. godine. Građevinari također predviđaju da će broj novoizgrađenih kuća i stanova biti najmanji od Drugog svjetskog rata. Ti podaci izazvali su nove oscilacije na tržištu gdje su ključni indeksi jutros naglo pali da bi se ubrzo zatim oporavili. U obraćanju u Američkoj trgovinskoj komori predsjednik George Bush pokušao je da uvjeri javnost da će vladine mjere stabilizovati ekonomiju. To su odlučne mere koje se odnose na suštinu naših finansijskih izazova i koje su dovoljno velike i smele da bi delovale. Američki narod može biti siguran da hoće. Amerikanci, sudeći po njihovim trenutnim potrošačkim navikama, međutim nemaju previše povjerenja u najnovije poteze administracije. Svakako da sam smanjio kupovinu. Samo gledam izloge, ne kupujem ništa. Prvi put u posljednjih 16 godina potrošnja je postojano opadala 3 mjeseca zaredom od jula do septembra. Najteže su pogođene industrija namještaja, prodavnice odjeće i obuće i restorani. Većina analitičara stoga očekuje nastavak potresa na Wall Streetu i ostalim svjetskim tržištima. Trenutnu situaciju nazvao bih periodom panike koji uvek karakteriše izuzetne promjene raspoloženja i nekontrolisane vesti koje izazivaju ekstremne promjene na tržištima. I to je upravo ono što nam se događa. Evropska tržišta danas su zabilježila neznatan rast, ali su investitori i dalje zabrinuti zbog izuzetno promjenljive trgovine tokom sedmice, kada su masovni dobici u ponedjeljak i utorak uglavnom bili izgubljeni naredna 2 dana. Njemački parlament u međuvremenu je velikom većinom glasova odobrio 600 milijardi dolara vrijedan plan za spasavanje finansijskog sektora, koji je dio evropskih i globalnih napora na sanaciji finansijskih institucija. Saradnja evropskih i američkih zvaničnika na sprječavanju širenja krize bit će nastavljena tokom vikenda u saveznoj državi Maryland, gdje će se predsjednik Bush sastati sa francuskim kolegom Nicolom Sarkozijem i predsjednikom Evropske komisije José Manuelom Barrosom. I dok su berzanski indeksi protekle nedjelje opadali, rasli u velikom rasponu, analitičari kažu da novi izvještaji ipak najavljuju ulazak globalne ekonomije u recesiju. Poslednje prognoze za američku ekonomiju deluju sumorno. Nezaposlenost je na najvišem nivou poslednjih 7 godina i iako se manje Amerikanaca prijavljuje za dobijanje nadoknade, oni koji imaju posao zarađuju manje nego prošle godine, dok fabrike u kojima neki od njih rade proizvode manje. Iako je stopa inflacije u septembru ostala gotovo nepromijenjena, potrošnja je na najnižem nivou poslednje 3 godine. A kada tome dodate oklevanje banaka da pozajmljuju novac, analitičari kažu da postoje svi uslovi da se uđe u period recesije koja će potrajati. Ekonomista Mark Zandi je pesimista. Stotine hiljada ljudi izgubit će posao jer biznisi krešu platne spiskove. Mnoge njegove kolege krive investicije na hipotekarnom tržištu za izazivanje finansijske krize, ali je vrlo teško reći koliko je novca zaista izgubljeno. Upravo zato banke nerado pozajmljuju novac drugim bankama, kaže ekonomski kolumnista Will Hutton. Jedan od problema je taj što banke ne znaju koliki će biti gubici i prestravljene su zbog toga, tako da se plaše da pozajmljuju jedne drugima. Drugi problem je da morate da pronađete novac. Uprkos nedavnim merama američke i vlada ostalih razvijenih zemalja da se kamatne stope smanje i poboljša likvidnost problematičnih banaka, globalna finansijska tržišta ostaju vrlo nestabilna.